ova kratka priča ima svrhu da vam pokaže, po svemu sudeći, jedinstveni poslovni kompleks u Srbiji. Jedinstven je po svojoj opremljenosti. Ovde poslovan čovek na jednom mestu može da dobije izuzetne uslove, to jest sam komoditet potreban za kvalitetan rad. Jedinstven je po tome što je vrlo fleksibilan. Može vam poslužiti od kancelarijskog pa sve do sajamskog prostora. Jedinstven je i po lepoti, veličini, lokaciji. No krenimo redom. Ovaj kompleks nalazi se na domak Beograda, 10 km od međunarodnog aerodroma Nikola Tesla, uz autoput i željezničku prugu Beograd-Zagreb, tačnije u Šimanovcima. Nazvali smo ga Europa. Sastoji se od više objekata različite namene, međusobno sjajno povezanih u jedinstvenu arhitektonsku celinu. Neto površina centralne hale je oko 3155 metara kvadratnih. Visina joj je od 3,5 do skoro 7 metara. Izuzetno je pogodna kao sajamski prostor. Moguće joj je koristiti i kao koncertnu dvoranu ili kao mesto za organizovanje velikih svečanosti raznih vrsta. Unutrašnjost joj je termo i zvučno izolovana. Ceo prostor je klimatizovan i ozvučen. Sa prednje strane ima vezu sa hotelom, a sa zadnje sa objektom aneksa i spoljnom komunikacijom. Hotel je spratnosti prizemlje plus dva sprata, sa neto površinom od 1866 metara kvadratnih. Glavni ulaz u prizemlje objekta je s platola, koji u isto vreme spaja centralni objekat hale i hotel preko zajedničkog holskog prostora. Sa leve strane locirani su portirsko-recepcijski pult, bife i grupacija žensko-muških sanitarnih prostorija. A sa desne strane, restoran sa kuhinjom i pratećim sadržajima. Restoran, sala i šank imaju direktnu vezu sa prostorom hale. Kuhinja je kapaciteta 800 jela po satu i opremljena je, između ostalog, magacinima i komorama za hlađenje. Na prvom spratu su organizovane hotelske sobe i kancelarijske prostorije. Na drugom spratu su samo hotelske sobe. Spušteni plafon je od gipsanih ploča, termo i zvučno izolovan. Unutrašnji prostor je klimatizovan. Aneks opasuje centralnu halu sa tri strane u vidu potkovice i ima neto površinu od skoro 3000 metara kvadratnih.
Visina pojedinih delova objekta je promenjiva, zavisno od veličine prostora, i kreće se od 4,5 do 6 metara. Pod je industrijski liveni. Ovaj prostor ima vezu sa centralnom halom, sa poslovnim objektom, kao i sa obodnom kolskom pešačkom komunikacijom. Poslovni objekat je na samom uglu grupacije objekata, trouglaste je osnove. Spratnost mu je prizemlje plus jedan sprat i ima neto površinu od 821 metar. U objekat se ulazi preko kontrolisanog predprostora, direktno u holsko izložbeni prostor. U prizemlju se nalazi barski prostor sa grupacijom muško-ženskih toaleta. Naspram ulaza nalazi se stepenište za spratni deo. Na spratu se nalaze kancelarijske prostorije. Podovi u objektu su od granitne keramike i parketa, zavisno od namene prostora koji je klimatizovan. Kompletan prilazni deo površine 3000 metara kvadratnih je otvoren izložbeni prostor. Uređeni parking prostor je površine 4600 metara kvadratnih. Na ulazu u kompleks nalazi se kontrolni objekat, portirnica sa ulaznom kapijom. Ceo kompleks je opasan ogradom i osvetljen. Eto, to je naš poslovni kompleks Europa koji vam stoji na raspolaganju, čije kapacitete lako i brzo možemo prilagoditi vašim potrebama. Dođite da se dogovorimo.